U Kurskoj oblasti postoji opasnost od nuklearnog incidenta, izjavio je šef Međunarodne agencije za nuklearnu energiju Rafael Grossi nakon obilaska Kurske nuklearne elektrane. Ovde postoji opasnost od nuklearnog incidenta, danas mi je rečeno, za nekoliko slučajeva napada dronovima na teritoriju i objekte elektrane. Dok sam bio na stanici, video sam tragove tih napada. U suštini, činjenica da se na nekoliko kilometara od nuklearne elektrane vode borbe izaziva velike strahove i zabrinutost za bezbedonosni režim. Kako je istakao, IAEA je širom sveta odgovorna za održavanje nuklearne i fizičke bezbednosti nuklearnih objekata. Upravo zbog toga je prihvatio poziv ruskog predsjednika Putina i došao u Kursku nuklearku sa članovima tima kako bi lično ocenio situaciju i zajedno sa ruskim kolegama našao rešenje. Kurska nuklearna elektrana je nuklearni objekat koji se nalazi na teritoriji Rusije pod kontrolom Rusije i trenutno se koristi. Mi kao predstavnici IAE možemo da predložimo niz tehničkih koraka u meri i u cilju očuvanja nuklearne bezbednosti. Agencija, dodao je, ima razvijen proces saradnje sa ruskom državnom korporacijom Rosatom, ruskim vojnicima, obaveštenim službama i ministarstvom spoljnih poslova. Ali na kraju pravilo je veoma jednostavno. Ne treba napadati nuklearnu elektranu, kazao je Grossi. Tom obilaskom i tokom Kurske nuklearske zaključeno je da ona radi u skoro normalnim uslovima. Također najavio posetu Ukrajini i sastanak sa Zelenskim. Grossi je obećao da će s njim razgovarati o značaju očuvanja dijaloga IAE sa Kijevom i Moskvom. Kurska nuklearka nalazi se u Kurčatovu. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.